Dodik je, kaže, sa Vučićem razgovarao o odnosu bošnjačkog dela vlasti u Bosni i Hercegovini prema Republici Srpskoj i Srbima i preneo mu da taj deo vlasti, kako kaže, pokušava da bošnjačku javnost zadrži u stalnoj temi sukoba sa Srbijom i Srbima. Mi moramo naprosto da vodimo naše politike. Naša politika što veća integracija sa Srbijom u okviru Dejtonskog sporazuma i naravno pokušaju da se izgradi sigurnost za sve Srbije. Ja to naravno o tome razgovaram sa predsjednikom Vučićem. Dodik je kazao da je nedavno razgovarao i sa Matthewom Palmerom, specijalnim izaslanikom američkog državnog sekretara za Zapadni Balkan, o tome kako je moguće da Kosovo ima pravo da se izjasni o svojoj nezavisnosti, a Srbi kao konstitutivni narod u Bosni i Hercegovini to nemaju. Palmer mu je rekao. Da je stav Sjedinjenih Američkih Država, da je to neuporediva, da su to neuporedivi slučajevi. Ja kažem da, to je vaš stav, a moj stav je da su uporedivi. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dodik u Beogradu je sa predsjednikom Srbije Vučićem razgovarao nakon što je u Vašingtonu nedavno potpisan sporazum o normalizaciji ekonomskih odnosa između Beograda i Prištine, koji bi, kako se smatra, mogao imati uticaj i na ekonomske odnose u regionu. Dodik je ranije pozdravio potpisivanje tog sporazuma i uputio zahtev za održavanje vanredne sednice predsjedništva Bosne i Hercegovine na kojoj bi se odlučivalo o pristupanju i Bosne i Hercegovine inicijativi Mali Schengen kojoj se Kosovo sporazumom u Vašingtonu priključilo. Biljana Pekušić, BHT1, Beograd.